Poštovani gledaoci, gost televizije Tutin je dr. Sulejman Ugljanin, nosilac liste za bošnjačko jedinstvo koja izlazi na izbore za Bošnjački nacionalni savjet pod rednim brojem 2. Gospodine Ugljanin, dobrodošli. Hvala, dobrodošao. Predizborna kampanja je u toku i evo ulazi u neku završnu fazu. Kako vi ocjenjujete ovu kampanju i uopšte šta su vaši prioriteti? Lično da kažem da sam mnogo sretan kao čovjek i kao Bošnjak i kao čovjek iz ove naše regije Sandžaka, da prvi put nakon 20 godina imamo jednu pozitivnu političku klimu, jedno prijatno normalno raspoloženje u vrijeme izborne kampanje. Vidite sami, vlada je da svečna atmosfera u emisijama, predstavljanjama jedne ili druge izborne liste, čujemo samo pozitivne stavove, pozitivne riječi. Ljudi se ponašaju onako kako liči Bošnjacima, dostojanstveno i odgovorno. Ljudi koji žele da predstavljaju narod moraju da budu odgovorni i moraju da vode računa o težini svake svoje riječi. Zato me raduje da imamo takvo stanje među Bošnjacima. Sve to ide u duhu jednog bošnjačkog jedinstva. Kad govorimo o toj klimi, pokazujemo, znači, da kada mi Bošnjaci bez pomoći države i bez miješanja državnih autoriteta i medija možemo da budemo primjer, civilizacijski primjer kako se određuje jedna izborna kampanja, kako se stvara pozitivna, praznična, jedna svećana atmosfera u predizbornoj kampanji i kako se koristi jedan pozitivan govor u izbornoj kampanji. Znači, nema onoga što je bilo prošle godine, pucanja, svađanja, vrijeđanja, nema cijepanja plakata, transparenata. Sve ide lijepim svojim tokom. Ovo je jako neobično jer znamo da je uzavrela atmosfera uvijek pred izbore, tako da je neobično kao da izbora i neće biti. Da li ovo doprinijelo i ono vaše, onaj poziv na jedinstvo na početku samom kampanje? Bošnjaci su 16. marta ove godine na izborima pokazali, Bošnjaci Sandžaka, da im je od životne važnosti jedinstvo. I na izborima, i mi smo i tad pozivali na jedinstvo, i oni koji su bili sa nama, uspeli su. Dobili smo 3 legitimna bošnjačka predstavnika u Skupštini Srbije, a svi oni koji nas nisu poslušali, nego su poverovali ovoj ili onoj izbornoj listi, da li je bio Dinkić, Tadić, Čeda ili ne znam, Dačić, Vučić ili velike druge državotvorne srpske stranke, svi su oni rasuli te bošnjačke glasove na 7-8 velikih izbornoj listi i bacili smo neka 3-4 poslanika su bacili mandata niz, da kažem, Ibar, niz Rašku, niz Lim, a imamo samo 3. Prema tome, to je velika pouka. S druge strane, da smo bili jedinstveni, imali bi najmanje 5, a sigurno i 6 bošnjačkih poslanika. A ovako, normalno. A ovako, zajedno sa Albancima iz Preševske doline imamo poslanički klub. To je najjači mehanizam koji su ikad manjine imale u Skupštini Srbije. S druge strane, imamo situaciju u Bosni. Vidjeli ste. Mi smo tad pozvali na bošnjačko jedinstvo i dobili podršku. A oni su rekli, u jedinstvu je snaga. I SDA je dobila, kao taj jedan stožer bošnjačkih svih političkih opcija, dobila apsolutnu većinu i u parlamentu, i u kantonima, i svuda. I predsjednički kandidat je dobio većinu. Znači, bošnjaci su shvatili da je u jedinstvu opstanak. U isto vrijeme imamo drugi problem, koji je ista pouka. U isto vrijeme, najviši državni organi, predsjednik vlade, zamjenik predsjednik vlade, aktuelni, Vučić, Dačić, ministar policije Stefanović, su u pola izborne kampanje, u jeku izborne kampanje, tačno na polovremenu, 24. ili 25. septembra, ničim izazvani uputili Bošnjacima prijetnje, i to vrlo opasne prijetnje. Malo ranije, 31. jula, predsjednik vlade Srbije, Vučić, je na zasjedanju, na zajedničko zasjedanje, kada vlada odgovara poslanicima,
čitog četvrtka, čitavo popodne, bez imalo uvažavanja dostojanstva ličnosti, dugo u nastavcima vrijeđao gospodina Šaipa Kamberi, legitimnog albanskog predstavnika u Skupštini Srbije, i bez imalo izvinjenja, mi smo i protestovali kao poslanički klub, i ništa, svi su se tome nasmijali i niko nije reagovao. A šta se desilo danas? Neko je na utakmici Srbije-Albanije iscenirao, verovatno, Srpska državna bezbednost, iscenirao tu navodnu albansku zastavu, jedan nemili i nesprski gest, jedna loša stvar. I iz toga je krenula kanonada, orkestrirana paljba po Albancima i zastrašivanje Albanaca, ujedno i svih drugih manjina, stvaranje neprijatne klime u sred izborne kampanje za izbor nacionalnih savjeta svih manjina u Srbiji. Tako su napravili neprijatnu političku klimu u zemlji, da su se onda, odnosno na to normalno, svi oni militantni ili ekstremni četnici koji su tamo negdje po Ukrajini ili Krimu ili neđe, ili širom Srbije javili da će doći 23. u Novi Pazar. Jednostavno, njih je Vučić i državno rukovodstvo pozvali su ih. Učinite šta hoćete, niko vam neće ništa. Isto tako prema Albancima. Vučić je još tada, nesvestan težine svoje riječi, pozvao sve ekstremne nacionaliste da mogu šta god hoće učiniti manjinama, Albancima, a da im niko neće ništa. I šta se desilo? Nakon tog nemilog incidenta na utakmici, počelo je paljanje albanskih sastičarni radnji. Evo i na džamiju je u Subotici bio napad. Znači, da odgovorni ljudi koji vode državu, koji vode narod, koji vode 100 ljudi oko sebe, dobro moraju da vode računa šta pričaju. To je jedna velika pouka i zato je važno ova rečenica, bošnjačko jedinstvo, da svi bošnjački lideri, makar da vode 10 ljudi, da budu svesni svoje odgovornosti, da moraju da sarađuju međusobno, da svaki potez koji će dužiti da ga dobro procijene, dobro odmere. Jer bilo koji da je lider neke humanitarne organizacije, sportske organizacije, političke, kulturne, verske, bilo koje nevladine organizacije, ako zastupa bošnjake svojim potezom, svojom greškom, može da navuče belaj na sve bošnjake. I zato je neophodno bošnjačko jedinstvo. Naravno, kada pričamo o bošnjačkom jedinstvu, u samom izbornom procesu, prilikom formiranja izbornih lista, vi ste sve pozvali na to bošnjačko jedinstvo, međutim, neki se nisu odazvali tome i postoji utisak kao da nisu želeli da dođe do izbora za bošnjačko nacionalno vijeće. Umeđu vremenu formirane su dvije liste. Šta očekujete nakon ovoga? Ja sam... Na to što se nisu odazvali? Evo, ja sam prvo svestan svih tih okolnosti, svega toga okolnosti u kojima mi živimo. Uputio pisma svim. Prvenstveno, osnovao sam izbornu listu kao građanin, kao Sulejman Ugljanin. Ne kao predsjednik stranke, nego kao čovjek koji je osnovao nacionalno vijeće 11. maja 1991. godine. Kad smo bili tad svi jedinstveni, osnovali smo tad sve nacionalne institucije i kulturne, i vjerske, i sportske, i humanitarne, i institucije ljudskih prava, i nevladne organizacije. I svi smo bili jedno. I tad smo mogli i ona najteža vremena, kao ljudi koji smo svi zajedno dijelili Bošnjaci legitimitet od 109.500 glasova, koliko su dobila naša tri poslanika zajedno na prethodnim izborima 90. godine, jer smo mi bili Bošnjaci i podržali njih. I 109.500 glasova je dobio naš poslanički kandidat, predsjednički kandidat, tad sam ja bio, od 33 na listi četvrti po broju glasova. I mi smo imali toliko legitimiteta da u ta teška vremena, kad su tad te ekstremističke snage, čak i u vojnom vrhu,
kad su spremali rat na Sloveniju, na Bosnu, na Hrvatsku, da pozovemo Bošnjake da se ne odazivaju na rat, da napuste vojsku, da ne idu u mobilizaciju. Svi su nam sada zvali. Kad su oni silom stavili tenkove oko Plava, Gusinja, Pazara, Nove Varoši, Prijepolja, Tutina, Sjenice, mi smo jednim razgovorom naše delegacije koju sam ja uglavnom vodio ili moji saradnici koji su bili sa mnom, uspjeli u Ujedinjenim nacijama u Njujorku, u Briselu, u Beću ili u Ženevi, da jednim razgovorom postignemo efekat da Milošević mora sa brda da skine te tenkove i da oslobodi ljude pritiska. Sve smo mogli. Nakon toga, šta se desilo? Jedinstveni smo bili. Sve smo mogli. Nakon toga, šta je bilo? Država je to vidjela i počela je država da sve te naše lidere, koji su bili šefovi političkih organizacija, da polako materijalno, finansijski, medijski i na svaki drugi način afirmiše, uzdiže. I oni su polako, što bi rekli, od te građevine koja se zvala SDA, svako odnosio po jedan zid, po nekoliko cigli da pravi svoju kuću i svi su napravili neke svoje institucije, lične institucije. I nije opasno to. Meni je drago što više, i nama svima treba da bude drago, što više ima sposobnih i uglednih izgrađenih političkih ličnosti među Bošnjacima. I političkih, i kulturnih, i sportskih, i verskih, i nevladinih organizacija. Sve to dobro. Međutim, problem je što su u prošle 20 godina svi oni, da bi imali svoju ličnu afirmaciju i podršku države, tužilaštva, sudstva, policije, medija, financija, oni su pljuvali po SDA. Pljuvali po Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Po ovome simbolu Bošnjaka, po ovom grbu, simbolu koji je bošnjački simbol. Pljuvali su po svemu. Umanjivali su bošnjačke zahteve i zahteve SDA. I na kraju šta su postigli? Ništa. Čak i oni koji su uspjeli na izborima da dobiju, kao što sam ja bio ranije kao SDA, kao stranka Demokratske akcije Sandžak sa svojim izbornim legitimitetom, i tad bi nam rekli svi predsjednici država i tadašnji Koštutić, neki koji je s nama razgovarao u vezi referendumu, koji je bio referendum za autonomiju Sandžaka, i posle neki kasnije Đinđić. Koštutić je nas poštovao. Znao je koja nam je moć, znao je da, da smo jedinstveni i on nije imao riječi. Ali nakon što su nam okrenuli neke ljude, odvojili nam jednog, drugog, trećeg, četvrtog, onda je sam Đinđić pokojni vikao, dao bi ja tebi, Sulejmane, po dogovoru ministarsko mesto za tvoju stranku, ali ljutiće mi se taj i taj i taj i taj, oni su protiv tebe. Nakon toga iste priče je vikao i Živković, i Koštunica, i Tadić, i svi kažu, pa imaš ti 35-40%, nisi ti potpuno legitiman. Pa normalno, kad iscepaju ljude i svako ponese sa sobom, sa svojom rodbinom, komšijama i prijateljima, odnese 5%, 7%, 12%, onda najlegitimnijoj stranci ili opciji ostane 35-40% i oni kažu niste legitimni. Pa vam kažu i Evropljani, i Nemci, i ljudi u Briselu, i ljudi u Francuskoj, i ljudi u Turskoj, i ljudi u Norveškoj. Kad budete jedinstveni, mi ćemo vas pomoći. Zbog čega mislite da se sad ta jedna skupina odvojila, da nije htjela da učestvuje u ovom samom izbornom procesu u formiranju liste? Ovo je jedinstvena šansa da Bošnjaci budu jedinstveni. U ovom trenutku, mi smo, kao što znate, nismo mi birali broj dva. Mi smo čekali do zadnjeg trenutka sve one kojima smo ponudili. Mi smo imali listu gotovo prije dva mjeseca. Vrlo kvalitetnu listu. Ali smo rekli, čekat ćemo do zadnjeg trenutka ko je god pozvan. A odazove se, mi ćemo nekoliko naših kandidata da maknemo, a njemu ćemo dati odgovarajuće mjesto na listi. I čekali smo do zadnjeg dana. Neki su ljudi odlučili da idu sami. Nije strašno. Verovatno su imali želju da ufate u trci nešto, da i oni nešto učine dobro za Bošnjake. Verovatno su sa dobrom namerom. Ja verujem da su sa dobrom namerom požurili u želji da i oni nešto učine. Hajde da budemo broj jedan, dobit ćemo više glasova. Nije strašno. Zašto nije strašno? Zato ste ne glasa za opštinu, ni za vladu Srbije. Glasa se za Bošnjačko nacionalno vijeće, za Bošnjačku nacionalnu skupštinu.
Oni što dobiju i mi što dobijemo i lista 1 i lista 2 sastavit će se i bit će jedinstvena Bošnjačka nacionalna skupština. To je upravo odgovor na ovo pitanje. To je ključ svega. Shvatite, o čemu se radi? Bošnjaci nemaju potrebe da se hiraju. Imaće, za koga god glasali, imaće Bošnjačku nacionalnu skupštinu u kojoj će se razmatrati sve najvažnije inicijative, sve najbolje ideje, svi najbolji programi, školski, obrazovni, kulturni, ekonomski programi i donositi odluke koje će biti obavezujuće za sve Bošnjake. Šta ostaje Bošnjacima da biraju da li će broj 1 ili će broj 2? Samo je tu pitanje njihove odluke. Ko će u buduće da odgovara za to vijeće? Kome oni žele da daju amanet da kaže hoćemo da on bude rukovodi vijećem tu, a inače vijeće će biti jedno, jedinstveno. Nećemo imati dva vijeća. To je velika sreća. I još jednu stvar volim da znate dobro. Nisam ja, znači, došao da bi rekao ovo staro vijeće je loše radilo, niti da je dobro radilo, nego uslovi u kojima je radilo to vijeće postiglo je fenomenalne rezultate. Ozakonilo je i tu ima simbol, ovaj bošnjački simbol. Ozakonilo je zastavu, ozakonilo je sve nacionalne blagdane, sve nacionalne simbole i bošnjačku zastavu. I himnu. Prema tome, mnogo se učinilo, moglo je više, ali u uslovima u kojima sam ja bio jedno vrijeme i predsjednik član vlade Republike Srbije, kada je 2. septembra prošle godine 2013. ozakonjeno obrazovanje Bošnjaka u Srbiji na bošnjačkom maternom jeziku, kad se ljudi izjasnili u školama, 2 mjeseca sam imao problem u vladi, kao član vlade, na svakoj sednici ima i u zapisnici, stenogrami. Izbjegavali su svoj program. Program da naredimo da se ono što je po zakonu poštuje. Tek je otvoren u svojem program 1. novembra. I ako sam bio član vlade, nisam uspio da nametnem program koji je fenomenalan. I kad smo ga usvojili, vladajuća garnitura, sastavljena od tih vladajućih stranaka, naredila je ljudima na terenu koji su vlast na terenu, a to su inspektori, načelnici školskih uprava, načelnici okruga, da na svaki način onemoguće Bošnjacima obrazovanje na maternjem jeziku. I vidjeli ste, prošle godine su to učinili, onemogućili. Sad šta su uradili, ministar je bez ikakvog prava, bez ovlašćenja, pratio u javnost neku informaciju o obrazovanju Bošnjaka, dvojezično obrazovanje. To ne postoji ni u zakonu, ni u praksi. Zbunio je Bošnjake, a medijskom kampanjom protiv Bošnjaka i onim prijetnjama koji su uputili pola vlade, vrh vlade Bošnjacima i kad je premijer vrijeđao albanskog legitimnog predstavnika, to je sve zaplašilo. I Bošnjake, i Albance, i sve druge manjine. I zbog toga, vidite, ove godine mnogo manji broj ljudi ima, mnogo manje odeljenja na tim manjinskim jezicima. To su nedemokratski uslovi. O tome govori, da vam kažem, javnost ovo treba da zna, Minority Rights Group. To je jedna velika nevladina svjetska organizacija koja se bavi manjinskim pravima, koja je savjetodavno tijelo Ekonomskog komiteta Ujedinjenih nacija i koje je, ima vrlo, vrlo veliku težinu. U svom izvještaju za 2014. godinu, objašnjavajući sredine i narode koji su pod prijetnjom da nestanu sa lica zemlje, u odjeljku koji govori o Srbiji, na prvom mjestu naroda pod prijetnjom koji treba da nestane sa lica zemlje, kojem prijeti opasnost, to su Bošnjaci, pa etnički Albanci, pa Romi, pa Hrvati, pa Romi. Zamislite. A zašto oni to kažu? Oni imaju 10 pokazatelja. 10 pokazatelja. I svi ti pokazatelji se potpuno slažu i zaista ubedljivo nikad oni do sad nisu potvrdili. Uvijek su iznad 75% njihove procjene tačne. I ovo je potvrdilo se da jedno političko rukovodstvo
koji je bio politička elita oko Miloševića i oko Šešelja 90. do 2000. godine, a to su i današnji predsjednik Srbije, i današnja predsjednica Skupštine Srbije, i današnji premijer Srbije, Vučić, i današnji zamjenik premijera ministra vanjskih poslova Dačić, svi oni su bili vrh političke elite u vrijeme kada imamo ubijeni Bošnjake masovno u Sandžaku, imamo nestale Bošnjake, masovne otmice, pojedinačne ubijstva, 17.300 porodica su ispreturali, izmaltretirali, ponižavali ljude, tukli su decu pred roditeljima u ponoć i roditelji pred decom navodno tražići oružje, koje nikad niti je postojalo, niti je nađeno u Sandžaku. Kako ste vi lično doživjeli ove prijetnje? I sve to što je bilo tih 10 godina, zamislite, do danas niko nije odgovarao. Što znači da svi ti koji su pravili to nasilje nad Bošnjacima i danas su neđe u vrhu vlasti. Sve je to prijetnja Bošnjacima i sve su to razlozi i argumenti da Minority Rights Group kaže ono što kaže. Jer oni kažu, jedna od u njihovim kriterijima jeste i politički uspon elite. Uspon političke elite. Pa ta ista politička elita koja je bila nekad oko Miloševića i Šešelja kad su učinili teški zločini u Sandžaku nad Bošnjacima, sad su predsjednik države Srbije, predsjednik vlade Srbije, predsjednica Skupštine Srbije i ministar vanjskih poslova Srbije. I svi ostali njihovi... Zar to nije alarmantno i zastrašujuće za Evropu? Za svijet? Za mir? To su sve razlozi zbog koje kažem svima. Nema pravo ni jedan lider, bilo sportski, bilo muzički, bilo kulturni, bilo humanitarni, bilo verski, bilo politički, nema prava da kaže ja sam ja, bit će kako ja kažem, neću ja da sarađujem. Ako hoće da ispoštuju sebe i ako hoće da budu dostojni da Bošnjaci njih glasaju, moraju da rade dan, noć zajedno. Da nam se ne bi desile loše stvari. Nemaju pravo ni jedan da kažu ja sam ja, bit će kao ja kažem. Nije to tako. Naravno. Nego moramo da se dogovaramo. O tome se radi. Dolazi vrijeme sad. Konačno, svi su narodi riješili svoje pitanja. Samo nisu Bošnjaci. Riješit će uskoro i Makedonci. Evo, Crnogorci završavaju. Albanci su završili skoro. Hrvati također, tiče već u Evropu, Slovenija, Bosna će završiti. Ali Bošnjaci kao narod ništa nisu završili. I zato slijede neki budući srbijansko-bosanski razgovor između Srbije i Bosne i srpsko-bošnjački razgovor. E tu moramo da imamo jedinstvene Bošnjake. A ne da jedni umanjuju zahteve drugima i da se ne zna ko pije, ko plaća. Pa da kaže svijet, mi vas ne uvažavamo jer se ne zna s kim da razgovaramo. Moramo imati isto ono kao što drugi narodi imaju jednog svog predstavnika, izaberu ga i podržavaju ga i Bošnjaci moraju da izaberu sad. U Bosni su izabrali bošnjačkog predstavnika u predsjedništvu, izabrali su vodeću stranku. Mi kao mala zajednica ovde u Srbiji i u Crnoj Gori moramo da imamo legitimno, jedinstveno bošnjačko nacionalno vijeće. Naravno, institucija kroz koju će se rešavati sva prava i pitanja Bošnjaka. E sad ovo pitanje, šta bi moglo da se desi da ovaj izborni proces uopšte ne uspije? Šta bi to u stvari moglo da dođe do da se vijeće ne formira? To vas pitam iz razloga što ste negdje naveli, evo moram ovo da pročitam, da je bitno da vijeće bude izabrano u normalnoj demokratskoj proceduri, da odražava realno raspoloženje i izbornu volju Bošnjaka, te da ukoliko režim spriječi ili onemogući izbor Bošnjačkog nacionalnog vijeća, izborni štabovi će zajedno donijeti odluku o daljim koracima. Vi ste to izjavili. To je nešto najozbiljnije su to rečenice. To je dobro osmišljeno i rečeno. Ja sam dobro merio svaku svoju riječ kad sam to rekao, a imamo i argumente. Državni vrh vlade je zaprijetio Bošnjacima, rekao sam vam, 24. i 25. septembra. I to u dane kad su se Bošnjaci skupili i predsjednici svih sandžačkih opština,
predstavnici i predsjednici i svi bošnjački lideri i poslanici i predsjednici stranaka i nevladinih organizacija da se napravimo jedan međunarodni forum, konferenciju, kako da mi pomognemo Srbiji da što prije dođe do Europske unije. Kako da mi otklonimo prepreke koje stoje pred Srbijom. U isto vrijeme Dačić iz New Yorka prijeti bošnjacima. Ničim izazvan. Sutra dan imamo sednicu u istom hotelu u Moskvi. Svi mi zajedno, kao što sam rekao, svi javni predstavnici javnog života iz Sandžaka i 25-6 ambasadora vrlo važnih zemalja, govorimo kako da stvorimo uslove, demokratske uslove za izbor manjinskih vijeća, posebno bošnjačkog nacionalnog vijeća. Vučić iz vlade ničim izvan još jačim tonom prijeti bošnjacima i to stavlja u kontekst asocijacije na Republiku Srpsku. Ima li veće prijetnje? I time izazove te militantne četničke grupe iz Krima, iz ukrajinskih ratišta da zaprijete bošnjacima. Sve su to stvari koje otežavaju i stvaraju uslove za nedemokratske izbore. Drugo, mi smo kao manjinska poslanička grupa, kad se donosio zakon o manjinama u Srbiji, imali 9 amandmana. Nijedan naš amandman na ovaj zakon kome će se sad glasati izaći na izbore nije usvojen. Nije usvojen ni jedan amandman ni drugih manjina, niti opozicije. Molim vas, po tom zakonu došli smo u situaciju do Novom Pazaru, gdje 54% bošnjačkog biračkog tijela iz čitavog maltene Sandžaka, da izborne liste nemaju u tom opštinskom radnom tijelu svoje predstavnike. Mi još vodimo bitku da to bude. Kako će nama, kako mi možemo da verimo toj opštinskoj izbornoj komisiji, kada 16. marta ove godine nakon izbora članovi tog biračkog tijela koji su sad opet stavljeni u to opštinsko radno tijelo koje je imenovalo, koje su predloženi, još ne znam da su prihvaćeni, ali su predloženi, oni su krali glasove našoj izbornoj listi, olovkom križali, smanjivali nama brojeve, stavljali sebi te brojeve. Odnosno, Vučiću stavljali na čijoj su bili listu. I niko nije odgovarao. I za nagradu sad oni ponovo su u to radno tijelo. Kako možemo njima da verujemo? Znači, postoji mogućnost da oni ili u nekoliko ovih naprave grubu krađu glasova, promjene podataka, da zbune ljude, ili da naprave uslove da se ne održe izbori nekim mjesnim zajednicama i time ostane bošnjačko nacionalno vijeće neizabrano. Ako se to desi, ja sam rekao, mi to s punim pravom, obzirom na uslove u kojima se održavaju ovi izbori, možemo da očekujemo. I zbog toga sam rekao da će naši izborni štabovi konačnu odluku donese šta dalje. To znači nije sve propalo. Mi ćemo imati vijeće. Bošnjaci će imati vijeće. Legitimno. Ako neko zloupotrebi svoju vlast i ovlašćenja da onemogući Bošnjake, pa i mi smo ljudi. I mi ćemo poštovati svoju vlast. Poštovat ćemo ono što narod hoće. I u skladu sa izbornom voljom naroda mi ćemo formirati jedinstveno vijeće. Nećemo se sigurno posvaditi oko toga. To budete sigurni. Bošnjačko nacionalno vijeće ima dugu historiju od 90. do demokratskih promjena i od demokratskih promjena do danas. Kako bi vi to ovako definisali taj period i naravno prokomentarisali buduće vijeće? Pa, prošlo je mnogo godina. Ja pravo da kažem, dosta puta mene ti svi događaje, kad me podsjetite na ta duga vremena, čini mi se da to traje 100 godina, ne 24 godine. Ali kad se setim na to vrijeme 90-ih, vrlo sam ponosan na sve što smo mi učinili kao Bošnjaci. Vi znate, kad je krenuo taj raspad Jugoslavije, u vazduhu se osjećala neprijateljstvo prema Bošnjacima. Mogao je Koščeva da prijeti, da piše grafite, da nosi oružje, da puca u Bošnjake i do danas niko ne odgovarao. Mi smo kao Bošnjaci, ako sećate, kao jedinstvena stranka SDA Sandžaka, 90. godine osvojili 3 poslanička mandata. Svaki naš poslanik ima po 35.000 glasova težinu.
predsjednički kandidat je imao 109.500 glasova. I mi smo, kao što znate, iako smo imali taj legitimitet, 5. aprila smo seli i vidjeli smo da hoće da krene rat u Sloveniji. Otvoreno i u Skupštini Srbije govorilo o pripremama za rat protiv Slovenije. Mi smo rekli nećemo. I donesemo odluku na stranci, na glavnom odboru, hitno ja se zovem glavni odbor, i kažemo da Bošnjaci se ne odazivaju na revoltaciju, na mobilizaciju i da svi koji su tamo se povuku. Mi ćemo im pomoći da dođu do kuće, nek napuste to zlo. Nećemo da učestvuju u ratu, u bratu, u bileškom ratu, kako smo mi tada zvali tu tadašnju Jugoslaviju. Tako smo je smatrali. I šta se desilo? Razmišljali smo, međutim, imali smo i razgovore s nekim ljudima, pa kažu, dobro, vi ste stranka, vi ste dobro postupili kao stranka, ali Bošnjaci su narod, odnosno te zvali muslimani, ipak vi nemate apsolutno ovlašćenje svima, i mi smo vrlo brzo donijeli odluku da pokupimo sve ugledne Bošnjake, kulturne, javne radnike, prosvetne radnike, sve ljude koji su bilo šta vrijedeli ili se pitali u svojoj rodbini, u plemenu, i osnovali smo Bošnjačko nacionalno vijeće i mi smo tad donijeli deklaraciju i to smo svi slijedili. I to je bila formula spasa za Bošnjake. Kao takvi, bili smo prihvaćeni i na međunarodnoj konferenciji u bivšoj Jugoslaviji u Hagu, kao zvanični učesnici, i kasnije u Londonu. To je bilo neđe u julu počelo u Hagu. Pa onda 26. 7. i 8. avgusta u Londonu, londonska konferencija, pa nakon toga je u januaru prebačena kao ženevska konferencija, ta ista međunarodna konferencija u bivšoj Jugoslaviji. Svuda smo bili prihvaćeni kao zvanična lica i na Istanbulskoj konferenciji smo dobili status kao Sandžak. Kao što imala Slovenija, Hrvatska, Makedonija, i Sandžak imao svoju tablu i status kao posmatrač na Istanbulskoj konferenciji. I na svim važnim međunarodnim konferencijama smo bili prisutni sve do neke 99. 2000. godine. Do 99. otprilike. Kad je počelo zlo na Kosovu i kada su srpske snage sastavljene od vojske Jugoslavije i razno raznih militantnih grupa u njihovom sastavu popalili Bošnjačku mahalu, pobili mnoge Bošnjake, protjerale, i do danas niko za to nije odgovarao. To jedinstvo koje smo mi imali dalo nam je moć od 90. do 99. godine. 9 godina smo uživali blagodati tog našeg nacionalnog jedinstva. Nakon toga dolazili smo takozvane demokratske vlasti. Demokratska vlast je obećala meni da odmah usvojimo manjinski zakon o izborima, da manjine mogu da budu direktno birane, i prevarili su. Obećali su nam poslaničko, ministarsko mesto, ako mi damo doprinos da pobedi njihov kandidat opozicije Koštunica, i sa naša 2,5% glasova, koliko Bošnjaci imaju u Srbiji, Koštunica je dobio. I u svim stranicima opštenama je dobio maksimum. I šta je bilo? Sam pokojni Đinđić je rekao, žao mi je što moram da govorim, ipak on je javna ličnost, premijer je, nama je obećao, kaže, dao bi ja tebi to, ali ako tebi dam, onda Ljajić će da ne pusti. On ima ovdje 2 poslanika koji su mu oni dali, on je ni stekao. Dobio onako na peškeš. I onda kažu, on će ne pustiti. Pa kasnije, kad bi tražio Koštunici, Živkoviću ili Tadiću, isto bi mi rekli, znaš šta je, mi bi dali tebi to što tražiš i za škole, i za fabrike, i za Vojin Popović, i za fabriku Rašku, ali znaju da je Rasim protiv i mi to. I stalno će oni tražiti nekog Rasima da nam daju ništa. Zato je važno da budemo jedinstveni. Naravno, to se uvijek izađe na kraju, da je upravo u tome suština. U vašem programu ste rekli da je Bošnjačko nacionalno vijeće Bošnjačka narodna skupština. Šta to znači? To znači upravo to. To znači da će se birati na direktnim izborima ljudi, isto kao što su u Skupštini Srbije biraju poslanici, i ovdje će birati bošnjački poslanici, ljudi sa imenom i prezimenom, sa ličnim autoritetom koji su izgradili neko
sa 24 godine, neko sa 34 godine, neko sa 50 ili 60 godina. To su ljudi svesni svog nacionalnog identiteta, svesni svojih prava i ljudi koji znaju kako se ostvaruje to svoje pravo i ljudi koji su dostojni da predstavljaju Bošnjake. E to će biti ti kandidati sakupljeni u toj izbornoj skupštini i oni će da rade na dobrobit svih Bošnjaka. Zato sam rekao, ne mogu da razgovaram ni sa kim sa aspekta političke stranke. Ja sam građanin Sulejman Ugljanin Bošnjak, osnivač onog davnog vijeća, Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka, e sad hoću da budem nosilac liste za Bošnjačko jedinstvo, za formiranje novog jedinstvenog Bošnjačkog vijeća, kao što je ono bilo jedinstveno. Hoću kao čovjek koji nemam nikakve interesa, ni političkih, ni verskih, ni sportskih, ni kulturnih, ni naučnih, nikakav. Ja sam čovjek u zadnjim godinama života, preko 60 godina. Ja nemam nikakve ambicije. Moje ambicije su jedinstvo Bošnjaka. Hoću da obezbedim to jedinstvo. Iako ste dosta toga rekli kroz ovu priču, ipak recite nam u par rečenica, onako kratko, suštinu vašeg programa. Suština našeg programa je, kako je i sam naziv govori, za bošnjačko jedinstvo. Mi smo tu napisali nekih 9 principa i kriterija šta to može da okupi sve Bošnjake od onih koji ništa ne znaju o sebi, osim da su Bošnjaci i svakih 10 godina zaokruže Bošnjak, pa do onih koji su svesni svojih ljudskih, građanskih, nacionalnih prava i političkih prava i spremni da ostvare ta svoja prava. Znači, to je prvo. Druga stvar jeste u tom našem programu pod brojem 1 jeste naš cilj da se okupe svi legitimno izabrani bošnjački predstavnici od onih u mesnim zajednicama do onih na osnovu nekih kulturnih, sportskih, novinarskih udruženja, nevladinih organizacija pa do narodnih poslanika i drugi ljudi koji god imaju izborni legitimitet da se okupe, da dogovore u toj skupštini jedinstveni stav i odnos prema državi i da ga svi zastupaju na svojim nivoima. Svak na svojem mjestu. Da nemamo vrijeme, ono što je ranije bilo, ako tebi damo nešto, buniće se ovaj, ako damo ovome, buniće se onaj. Znači, hoćemo to. Kad budemo to imali, stvorit ćemo pozitivnu političku klimu. A pozitivna politička klima jeste pravna sigurnost. A da bi dobili pravnu sigurnost, jedan od naših stavova jeste djelotvorno učešće Bošnjaka u javnom životu. To znači da Bošnjaci moraju da budu zastupljeni adekvatno prema procentualnom sastavu stanovništva u opštinama Sandžaka, da budu zastupljeni u tužilaštvu, sudstvu, policiji, tajnim i javnim službama sa kojima nam prijeti vrh vlade i premijer i zamjenik premijera i ministar policije, i u svim drugim službama da budu zastupljeni. E tada će biti i pravne sigurnosti i financijske sigurnosti i tada će moći da dođu privrednici, bogati ljudi iz Tutina koji žive u nekim nemačkim, austrijskim, švajcarskim, francuskim gradovima ili iz drugih gradova sandžačkih ili ljudi širom Srbije koji imaju kapital. Imaju ljudi u Srbiji, Srbi čestiti ljudi koji su bogati, koji imaju ogroman novac, ali ga kriju od države, kriju ga od samog sebe, ne smiju da prikažu novac. Nema pravne sigurnosti. Hoćemo da stvorimo uslove da oni mogu da ulože svoj novac i da imaju garancije. E to je ta pravna sigurnost. Počelo je nešto uvođenjem ovih notara, ali još nije to zaživelo, ali je dobar početak. Idemo dalje. U tom smislu, kada Bošnjaci budu adekvatno zastupljeni u svim državnim organima sa javnim ovlašćenjima, imat ćemo pravnu sigurnost. Dotad imamo problem. Imamo nekih po nekoliko Bošnjaka u tužilaštvu, policiji, sudstvu, ali oni su, nažalost, u vrlo teškom inferiornom položaju
I oni to vegetiraju samo trudeći se da zaštite svoj opstanak, da imaju čega da hrane ženu ili decu ili da žena da hrani muža i decu i sa tim otrovnim novcem zarađuju. Zašto? Zato što ne biraju kome će da skinu glavu samo ako dobiju naređenje. Dobili smo naređenje, toga trebaš da mu izmisliš optužnicu i oni po najkraćem mogućem roku ljude hapse, proteraju, muče, po noći upadaju u kuće. A s druge strane, njihove miljenike koji su njima dragi, imamo govor i vrlo uglednog privrednika Lutke iz Beganovića iz Prijepolja. Šta je njemu njegov tadašnji koalicioni partner, sadašnji ministar u vladi Srbije, govorio da pali svoje kamione, bio optužio SDA. Šta je govorio Ismet Ramović, da mu je Ljajić govorio da kidnapuje decu tuđu i dok kidnuje čak i dijete predsjedniku SDA Sandžaka, da bi se nastala gužva. Ko je naredio Ertanu Gjegiću da ubije Ljajića? On poziva i Rasima i tužio sa pozivom koji smo naredili to da radi. I ja to govorim kao poslanik u Skupštini Srbije i čitavo državni vrh sluša i međunarodna zajednica sluša i nikom ništa. A prije nekoliko dana gledam, javni tužilac, molim vas, tužilaštvo Srbije pokrenulo je postupak protiv Bajatovića, direktora Srbijagasa, na osnovu anonimnih prijava da je nešto učinio. Pazite, hej, kad je njima interes da skinu glavu političkom nekom svom protivniku ili da mu uzmu poziciju i na osnovu anonimnih prijava pokreću postupak, ima li tu pravne sigurnosti? Nema. E zato je odgovor Evropske unije, koji je nama stigao prije neki dan, mislim 9. ovog mjeseca, i oni jasno kažu, Srbija je krenula ka Evropi. Međutim, odnos prema Bošnjacima loš. Moraju Bošnjaci da dobiju prava koja im pripadaju o djelotvornom učešću u javnom životu. Recite nam na kraju, da se vratimo sad ovoj izbornoj listi konkretno, koji su to kvaliteti vaše liste za Bošnjačko jedinstvo, zbog čega bi se građani opredijelili baš za tu listu? Naš kvalitet koji imamo, za koji građani treba se opredijeliti, jeste Bošnjačko jedinstvo. I Bošnjačko jedinstvo nema alternativu. Momentalno je, igrom slučaja, na broju 2. Ali Bošnjačko jedinstvo nema alternativu. Drugi naši kvaliteti. Mi smo uspjeli 1991. godine pa do 1999. godine u najteža ratna vremena da spriječimo, da očuvamo jedinstvo, da spriječimo ratne operacije, da očuvamo dobre međunacionalne odnose, i da očuvamo koliko, toliko da svi ljudi ne napuste zbog straha ovaj kraj i da ne stanu Bošnjaci sa ovih prostora. To su neki naši kvaliteti koje smo znali tada da uradimo i sad ćemo u mnogo lakšim uslovima i mnogo bolje da uradimo. Šta na današnjem svijetu ima Bošnjacima preče od bošnjačkog jedinstva? Šta? Ko? Koji je to pojedinac? Koja je to ličnost? Koji je to autoritet koji može da bude preći Bošnjacima od bošnjačkog jedinstva? Je li bošnjačko jedinstvo dobilo 3 poslanička mandata na izborima, kada govorimo kao Bošnjak, kao građanin, na izborima 16. marta u Srbiji? Dobilo. Jesu li oni koji nisu bili za bošnjačko jedinstvo rasturili svoje glasove na ostalim listama i bacili niz Lim, niz Ibar, niz Rašku, 3 do 4 poslanika? Jesu. Zar nije to dosta pouka da nisu zreli da sami odlučuju? Ili, da ne kažem nisu zreli, jesu zreli, ali možda nisu dovoljno iskusni. Ili nisu svjesni? A, nisu iskusni. Da kažemo nisu bili iskusni. Je li istina da je 12. ovog mjeseca u Bosni i Hercegovini pobedilo ista poruka, u jedinstvu je snaga, u bošnjačkom tom jedinstvu je snaga? Jer narod rekao i u Sandžaku i u Bosni da mu je jedinstvo danas preče od svega. Da mu je jedinstvo preduslov za život. To je to. I svi oni koji sad pokušavaju
na bilo koji način, to vama kažem, a i svima koji slušaju ovdje, da isteravaju pravdu, da traže krivca, ovaj je kriv za ono, onaj je kriv, i to u predizborne kampanje. To su najveći neprijatelji Bošnjaka. U ovoj kampanji ne možemo tražiti krivca. Ako je iko kriv za ovako stanje Bošnjaka, krivi su državni organi. I velike srpske državotvorne vladajuće partije koje su naše ljude otkidale od SDA, dadi mu pomalo para, postane predsjednik nečega i on ne vidi više nikoga. Pa i najbolji domaćin koji ima 9 sinova, 10 sinova, ako hoće komšije da ga unište, danas mu zovnu jednog sina, kada sine, evo ti malo para, treba ti za bioskop. Ono drugo zovnu, evo ti malo para, treba ti, mlad se oženio, treba će ti za ovo. Ono me treću dan, i dajući tako para njegovim sinovima, ostane babo sam, deca se rasture, svi siromašno žive, a babo je sam, samo može da žali svoju decu. Prema tome, bošnjačko jedinstvo nema alternativu. Bošnjačko jedinstvo nema cijenu. Zato ljudi su to shvatili. I tu nema više dileme. Rekao sam, bošnjačko jedinstvo pobedilo u Sandžaku, pokazalo se kao formula spasa. U Bosni se pokazalo kao formula spasa. I to je nešto o čemu mislim da je suvišno objašnjavati ljudima. Iako ste tokom ovog razgovora uputili zaista dosta dobrih poruka, pozitivnih poruka, ipak na kraju još jedna onako poruka svim glasačima. Moja je poruka svim Bošnjacima da Bošnjaci svako na svoj način podrži bošnjačko jedinstvo. Glasali za jednu ili za drugu listu, ipak će svi oni biti članovi jedne bošnjačke nacionalne skupštine. Ja poručujem svim članovima svih izbornih lista, izbornim listama, želim svima njima sreću, mir, raspoloženje i želim uspjeh i jednima i drugima. I za mene, svi će oni biti, ako očuvamo takvo raspoloženje, za mene kao čovjeka, u mojim osjećanjima, i ja ću ih poštovati, i one koji budu zvanično među tih 35, a i oni koji otpadnu kasnije ne budu zvanično, će čekati, on će uvijek za nas biti legitimno izabrani bošnjački predstavnici. Jer se glasa za listu. Glasa se za svi 35 na jednoj i svi 35 na drugoj. Nije tačno da će svi glasati samo za onih koji su po redu prvi, drugi, peti, 15. ili 25. i 35. nego za sve. Prema tome, svi su oni za nas i moramo da ih poštujemo kao ljude legitimno izabrane sa velikim bošnjačkim legitimitetom. Svi će oni za nas biti bošnjački poslanici. Naravno, doktore Ugljanin, hvala vam na razgovoru i puno uspjeha na predstojećim izborima. Poštovani gledaoci, bila je ovo emisija televizije Tutinu u kojoj je gost bio dr. Sulejman Ugljanin, nosilac liste za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin.